الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. Poštovana braćo, cijenjene sestre, da li je namaz koji obavljamo breme kojim smo Allahovim emerom opterećeni, briga koje se pet puta dnevno moramo osloboditi, obaveza koja prekida tokove naše svakodnevnice, rutinski obred kojim se odužujemo stvoritelju, ili je namaz najveća počast na dunjaluku koja nam je upriličena od gospodara svjetova? Muslimani doživljavaju namaz na različite načine i prema svome doživljaju se ophode ili odnose prema namazu. U ovoj hutbi želim nas ukratko podsjetiti šta u suštini jeste namaz i kakvim to namazom možemo tražiti pomoć od Allaha, kao što nam se preporučuje u 153. ajetu sure Al-Baqara: Ja ejuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah. O vjernici, tražite pomoć u strpljivosti i namazu. Opće je poznato da je namaz glavni stup Islama. Nakon šehadeta kojim se očituje vjerovanje u jednog Boga, uzvišenog Allaha, i istinitost poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, slijedi prva i najvažnija manifestacija Islama, namaz. Tek nakon namaza može se pristupiti obavljanju ostalih temeljnih propisa Islama, a to su zekat, post i hadž. U Kur'anu se na 51. mjestu u različitim surama spominje riječ namaz ili njene izvedenice, a na 17 mjesta se spominje glagol eqame u formi imperativa, uspostavljajte namaz, što odgovara ukupnom broju rekata u farzovima pet dnevnih namaza. Središte cjelokupnog čovjekovog života je Islam, a njegov glavni stup je namaz. Kaže se u jednom od poslanikovih sallallahu alaihi ve sellem hadisa. Zašto se toliko naglašava važnost namaza u Kur'anu i brojnim hadisima našeg voljenog poslanika sallallahu alaihi ve sellem? Ne postoji dijelić kosmosa, niti išta stvoreno na ovome svijetu, od najmanje čestice do najgrandioznijeg nebeskog zdanja, a da mu Allah nije odredio način na koji će ga veličati i slaviti. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihin wa im min shay'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihah. Njega veličaju sedmera nebesa i zemlja i sve što je na njima, i nema ničega što hvalom ne veliča njega, ali vi njihovo veličanje dokučiti ne možete, kaže se u Kur'anu. Cijela vasiona slavi svoga stvoritelja kako joj priliči, u skladu, redu i harmoniji. Pa šta je onda sa čovjekom, tim veličanstvenim Allahovim stvorenjem? Jedan dio čovjeka,
Onaj koji je izvan njegove volje, svijesti i kontrole, također čini seždu svome stvoritelju, ne odstupajući od uspostavljenih prirodnih zakona. Po tim mislim na savršenu funkcionalnost i sklad našeg organizma. Drugi dio čovjeka, njegov razum, svijest, volja, ima mogućnost izbora pokoriti se svome stvoritelju ili odbiti poslušnost. To je suština našeg dolaska na ovaj svijet i to je ispit koji određuje našu vječnu sudbinu. Dakle, namaz je određen da bude način našeg svjesnog učestvovanja u sveopćem kosmičkom zikru, veličanju, hvaljenju uzvišenog Allaha, te je kao takav naređen imperativom Kur'ana i podrobno objašnjen praksom našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova forma, sadržaj, vrijeme i mjesto tačno su određeni. I kada se namaz, taj svjesni dio čovjekove pokornosti Allahu, ujedini sa pokornošću njegovog nesvjesnog dijela, tada počinje čovjekovo duhovno uzdizanje i približavanje stvoritelju. S druge strane, svjesno izostavljanje namaza narušava bit ljudske prirode, svrhu njegovog života, što ga udaljava od Allahove milosti. Namaz, najveličanstveniji, najkompletniji vid veličanja Allaha, propisan je kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na Mirađu, kada je bio uzdignut u najviše sfere bliskosti sa Allahom, a to nas podsjeća da je naš namaz također Mirađ, duhovno putovanje. Svaki musliman dobio je priliku, najveću počast, da kroz namaz ostvari vlastito duhovno uzdizanje u viši svijet, svijet bliskosti sa Allahom, tamo gdje prestaje dunjalučka tegoba, briga i preokupacija, tamo gdje počinje svijet jednog sasvim drugačijeg iskustva, iskustva koje nudi duševni mir, sigurnost, toplinu, zadovoljstvo, ljepotu. Prije nego što čovjek stupi u namaz, on mora izvršiti fizičku pripremu. Prije svega obezbijeti potrebnu čistoću tijela, odijela i mjesta obavljanja namaza. Istovremeno sa fizičkom pripremom odvija se i duhovna priprema, razmišljanje, svjesnost da ćemo stati pred Allaha svemoćnog, čime počinje naše oslobađanje od okova naše svakodnevnice, kako bismo smirene duše i bistrog uma stupili u namaz. Sa prvim tekbirom kojim stupamo u namaz, mi ostavljamo svoje dunjaluške obaveze i preokupacije i predajemo se učenju Kur'ana. Doživljavamo Allahov govor svako na svoj način. Pronalazimo svoj udio u ljepoti njegovih riječi i mudrosti njegovih poruka, što nas oplemenjuje, vodi u duboku skrušenost, bogobojaznost i približava stvoritelju. Da bi svaki musliman, Arab i ne Arab, ostvario komunikaciju putem Kur'ana sa svojim gospodarom, Allah je objavio suru Fatihu, koja se uči na svakom rekatu. Ima 7 ajeta i u sebi nosi cjelokupnu poruku Kur'ana. Ta je stoga dobila naziv Ummul Kur'an, majka Kur'ana. Objavljena je u formi dijaloga, razgovora. Toliko je važna da je Allah naziva namazom. U hadisi kuci uzvišeni Allah kaže: podijelio sam namaz, Fatihu, između sebe i svoga roba na 2 polovine, a mom robu pripada ono što zaželi. Kada rob kaže: hvala Allahu, gospodaru svjetova, Allah kaže: zahvaljuje mi moj rob. Kada rob kaže: milostivom, samilosnom, Allah kaže: hvali me moj rob. Kada rob kaže: vladaru sudnjeg dana, Allah kaže: veliča me moj rob. Kada rob kaže: samo tebi ibade činim i samo od tebe pomoć tražim, Allah kaže: ovo je između mene i moga roba, a mom robu pripada ono što traži.
I kada rob kaže, uputi me na pravi put, na put oni kojima si svoju milost darovao, a ne na put oni na koji si se nasrdio ili oni koji su zalutali. Allah kaže, ovo je pravo mog roba i njemu pripada što zaželi. Dok čovjek stoji u namazu, uči Kur'an, zatim prelazi na ruku, duboki naklon gornjeg tijela, zatim prelazi na seždu, spuštanjem lica na tlo i tada je najbliži svome stvoritelju, jer seždom izražava svoje najdublje poštovanje i poniznost pred veličinom svemoći, sveznanjem stvoritelja. Ne postoji moment kada je ljudsko biće tako uzvišeno, bitno, priznato, poštovano, plemenito, lijepo, kao kada čini seždu svome stvoritelju. Kada vrh svoga ljudskog zdanja, glavu i lice, spusti na najnižu razinu, na tlo, izgovarajući riječi, slavljen neka je moj uzvišeni gospodar. Namaz posjeduje sve elemente jednog potpunog obraćanja ljudskog tijela i duše Bogu, obraćanja kojim se ostvaruje najprisnija komunikacija sa izvorom života i utočištem svega što egzistira. Namaz je oaza ljudskoj duši, oaza gdje naša duša pronalazi svoju radost, zadovoljstvo i utjehu. Toj oazi muezin poziva 5 puta dnevno. Hajde na namaz, hajde na spas. Kad aflaha al-mu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Postigli su uspjeh vjernici, oni koji su u namazu svome skrušeni. Objavljeno je u suri Mu'minun. Gospodaru naš, učini da naša najveća radost bude u namazu, kao što si tu radost darovao našem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Ala inna ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam kalamullah al-malik al-aziz al-allam kama qala tabaraka wa ta'ala fi nazm al-kalam wa idha quri'a al-qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.